أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nastavljamo dalje sa tefsirom sure Bekare. Stigli smo do ajeta ili dijela ajeta gdje uzvišni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Ejnema tekunu je'ti bikumullahu džemi'a. I gdje god da ste vi, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala će vas okupit. Allah će vas dovest. Allah će vas sakupit da polažete račune. Ovdje se, kao kažu islamski učenjaci, na prvom mjestu misli da je ovo proživljenje nakon smrti. Ide kod nas, normalno, kao što znate, to jedan od ruknova našeg vjerovanja. Što znači ruknova? Osnovnih i glavnih stvari. Insan koji ne vjeruje u proživljenje, taj čini kufr, odnosno veliki kufr, izlazi iz islama. Ne smije insan ni slučajno da posumnja da će biti proživljen, jer onda ne bi imalo smisla za svim ovim što radimo. Ne bi imalo smisla ni za namazom, niti bi imalo smisla za sadakom, niti bi imalo smisla za postom, niti bi imalo smisla da budemo dobri i tako dalje. Onda ništa ne bismo uradili. Kažu, na prvom mjestu šta ukazuje da moramo biti proživljeni, jesu šerijatski tekstovi. Što znači šerijatski tekstovi? Misli se na Kur'an i na Sunnet. Druga stvar što ukazuje, ukazuju i tekstovi koji su bili u prijašnjim knjigama, a koji su ostali nepromijenjeni. Misli se, nisu, znači, što kažu, ono, apokrifi, nego su ostali u Bibliji i u knjigama koje spominju od prije, i oni vjeruju u proživljenje, da će doći trenutak, da će se polagat račun za učinjena dobra ili loša djela. Također, kažu, ta ljudski instinkt ili fitra koju mi nosimo mora, ukazuje da mora doći do proživljenja. Uzmite u obzir i pogledajte što kažu razum, koliko ukazuje. Jedan čovjek non stop čini zla djela, drugi čini dobra djela i onda na kraju da nastupi smrt i ništa od toga nema. Znači, isto će biti na onome svijetu. Neće biti isto, nego će vjernik, kažu uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرَ يَرَ. Ko bude učinio i koliko trun dobra, vidjet će. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرَّ يَرَ. A ko bude učinio i koliko trun zla, vidjet će to pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Zato mi kao muslimani moramo čvrsto da budemo u to ubijeđeni. Pazite, nekad nas šejtan prevari, zaboravimo. Nekad šejtan nas učini, jer kaže, insan koji bi bio čvrsto ubijeđen na proživljenje, čvrsto ubijeđen u da će polagat račune pred Allahom subhanahu wa ta'ala, mnogo bi malo griješio. Mnogo bi malo griješio. Međutim, insan, subhanallah, zaboravi. Šejtan učini, dođe mu dunjalu, dođe mu nemar, dođe mu, što kažu, želja za sobom, želja za svojim egom, želja da se uzdigne, želja da zaradi, želja da udovolji svojim strastima i zaboravi na ovaj trenutak. Ali tu smo da se non stop podsjećamo i da nam to bude jedna od glavnih stvari, da se vraćamo Allahu subhanahu wa ta'ala. Kad kažem da se vraćamo, mislim da se kajemo Allahu subhanahu wa ta'ala za to što zaboravimo taj detalj i što upadnemo u grije. Mora insan da non stop razmišlja o proživljenju i da se priprema za onaj svijet. Zbog čega smo stvoreni? Šta smo zapravo ovdje? Što je ovo? Kakav je ovo sistem da živiš malo, umreš? Šta nakon toga? Nakon toga dolazi ono što nam je Allah subhanahu wa ta'ala obećao i ono preko koga ćemo se razlikovati od onih koji ne budu vjerovali. Zato i kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: Ejnema tekunu, gdje god da se nalazite, neće vam ništa pomoći. Ima ljudi koji su utopljeni, ima ljudi koji su zapaljeni, izgoreli, ima ljudi koji su ukopani, ima ljudi, ne znamo ni šta je sa njima, pojele ih životinje, ima ljudi, kaže Allah smatra, ej nemate kunu, gdje god da ste, vratit ćete se ponovo da polažete račun Allahu subhanahu wa ta'ala. Mnogo ljudi pita, kaže, kako će Allah proživjeti onoga koga su pojele zveri, kako će Allah proživjeti onoga koga su pojele, ne znam ti, ribe, kako će Allah proživjeti onoga koga su... Ne pitaj o tome zbog čega Allahu ništa nije teže da stvori drugi put nego što je bilo da stvori prvi put. Pa je stvorio prvi put, od ničega nismo bili ništa. Vidite kuranske ajete koje Allah smatra spominje baš u tom smislu. Nismo bili ništa pa nas je Allah stvorio. A sad smo već nešto.
Samo čovjek uzme i kaže, najteže je bilo da se napravi prvi avion, najteže je bilo da se napravi prvi telefon, najteže je bilo da se napravi prvo auto, najteže je bilo da se napravi prvi ovaj mikrofon, a onda sve shodno tome mnogo lakše. I čak Allah, spantala je u Kur'anu, to spominje, kaže, a nije ništa drugo stvaranje teže nego prvo. Hoće da kaže čovjek, već kad imaš jedan primjer nečega, kad imaš jedan plan, kad imaš, da kažu, razložiš ono što je stvorno prvi put, po onome planu napraviš drugo mnogo lakše. A najteže je bilo prvi put, Allahu nije bilo nikad teško, ali kažem, kad pogledamo našim razumom, ljudskim razumom, onda je to bilo mnogo teže prvi put. Ali kod Allaha je sve kun fe yekun. Kun fe yekun. Budi i ono bude. Budi i ono bude. Nema druge. Kažu uzvišenje Allah s.w.t. Ejnema tekunu jeti bikumullahu džemija. Gdje god da se nalazite, Allah će vas dovesti, Allah će vas sakupiti. Kaže ovdje direktno upotrebeno ovo, nije rekao samo Allah smatra, mi ćemo vas sakupiti, da ne stoji direktno Allah, nego radi veličine da se ukaže da će to Allah uraditi. Da će Allah subhanahu wa ta'ala taj koji će nas sakupiti, pred kime ćemo odgovarati i polagati račune, upotrebio ili stavio je svoje ime ovdje i kaže jeti bikumullahu džemija. Mogu da kaže, mi ćemo doći, znači samo kaže nahnu neti bikum, mi ćemo vas okupiti. Ima mnogo slučajeva, ali ovdje, kaže, ukazuje zbog čvrstog vjerovanja da ljudi moraju da budu ubjeđeni, da se ljudi malo čak i uplaše kad je u pitanju sudnji dan, da se uplaše od Allaha smantara da bi lepše i bolje postupali. Kažu uzvišenje Allaha smantara kad je u pitanju proživljenje. Za'ame alladhina kafaru alla yub'athu qul bala wa rabbi. Tvrde oni koji ne vjeruju, koji nemaju imana u svome srcu, tvrde nećemo biti proživljeni. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kul bela wa rabbi, zakletva. Kul bela wa rabbi je zakletva. Hoćete tako mi Allaha. Hoćete tako mi moga gospodara. Znači, nema sumnje. Veliki broj našeg naroda, što kaže alhamdulillah, vi koji su po džamijama, nisu od takvi. Ali veliki broj našeg naroda kaže, ko se otud vratio? Ko se, ja to kad čujem isto kao da mi neko zabije nož u srce. Znači, sve što radiš, sve što se trudiš, sve što si učinio, za sekundu baciš niz vodu. Samo ta riječ, ko se otud vratio i negiraš proživljenje, automatski sve što si uradio dobrih djela pada ti niz vodu. Otišlo ti je, nemaš više ništa, moraš se vratiti Allahu, ešhedu en la ilaha illa Allah, vratiti Allahu subhanahu wa ta'ala, počinio si djelo kufra, zanegirao si stvar koja ne smije da se zanegira. I ljudi moraju da nauče šta su djela kufra, da ne bi upadali u djela kufra. Ne interesuje ga ono, interesuje ga ono, interesuje ga ono, i onda na kraju dođe, radiš nešto, a nemaš ništa, ništa od toga. Kažu uzvišenje Allahu subhanahu wa ta'ala, kul bela o robbi, le tub'athunne. Bićete proživljeni tako mi Allah. Thumma latunabbi unnabi ma amiltum wa zalika ala Allahi yasir. Zatim ćete biti obaviješteni o svemu što ste radili, a to je Allahu mnogo lako. Pazite, Allahu mnogo lako da vas proživi. Zbog čega? Jer smo rekli, Allah se ne muči sad da upotrebi neku, ne znam, posebnu mašineriju, posebnu silu, posebnu. Kun fe yekun, budi i ono bude. Ustani i on ustane. Dođi i ono dođe. Sjećate se Ibrahima alejhi selam, to će nam doći ko Bog uskoro, kad je rekao, gospodar, hoćeš mi pokazati kako ti to oživljavaš. Kaže, o Ibrahime, to odlazi u suri Bekare, znači nekoliko stranica, sve što smo. Kaže, uzmi iz komadaj ptice, raskomadaj u komate, sve iz komadaj. I onda stavi, pomiješaj te njihove dijelove, jedno krilo od ovog gadna, nogo od ovog gadna, i pomiješaj, stavi na razna brda. I samo ih pozovi, doći će ti sve odjednom. Znači, nema tu više posebno nekog plana, kako će na to doći, kako će na to spajati, kako će... Samo kun fe je kun. Budi i ono bude. Zalike bi anna Allahe hu al haq. Wa annahu juhjil mevta. Wa annahu ala kulli shay'in qadir. Allah je onaj koji je istina. Od njega dolazi istina. Wa annahu juhjil mevta. I on oživljava mrtve. Wa annahu ala kulli shay'in qadir. I on može da uradi što će. Pazite, wa annahu ala kulli shay'in qadir. I on je kadar da uradi šta god hoće. Znači, više ne možeš da pitaš ko posumnja u Allahov kudret, u Allahovu moć, ko posumnja da Allah nema snage, nema moći da uradi nešto. I to je djelo kufra, subhanallah. I to je djelo kufra da posumnjaš da Allah ne može nešto da uradi. وَنَّ سَعَةَ آتِيَةٌ لَا رَيْبَ فِيهَا وَنَّ اللَّهَ يَبْعَثُ مَنْ فِي الْقُبُورِ. A sudnji dan će doći, tu nema nikakve sumnje. Tu nema nikakve sumnje i Allah subhanahu wa ta'ala će
oživjeti one koji su u kaburovima. I Allah subhanahu wa ta'ala će oživjeti one koji su u kaburovima. Opet kažemo, na koji način? Kun fe yekun. Ustani ti, oni ustanu. Nema više sumnje ni koje ko, ništa je. Ne upoređuje se Allahovo sveobuhvatno znanje. Te uzmem ponekad pa kažem, uporedite samo šta je insan stvorio neke čipove. Pa na tim čipovima milioni, ne znam, gigabajta, terabajta, ne znam, svega nešto. Tu može da stane. I kaže, subhanallah, vitska stvar, a sve to. A ljudima je dato znanje, kaže Allah smatra, samo malo. Oma utitum minel ilmi illa kalila. Sve ovo znanje što ima na svijetu, to je sve malo. Pa za to malo znanja mi pravimo i, kaže mi, ljudi prave i avione, prave i telefone, prave i čipove, prave i nuklearne bombe, prave i špionaže, prave i ne znam ti. Sve pravimo sa malo znanja koje je Allah dao na zemlji. Oma utitum minel ilmi illa kalila. Malo vam je znanja dato. A šta mislite koliko je ostalo znanja kod Allaha subhanahu wa ta'ala? Neograničeno. Neograničeno. Zato nemoj da se brineš kako će to da bude i nije na tebi ili na meni da razmišljamo kako će to da bude. Mi moramo u to da povjerujemo i nema potrebe da razmišljamo o tome. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa qalu a idha kunna 'idhaman wa rufata." I govore, pa zar kad budemo kosti i kad te naše kosti propadnu i satruhnu i postanu zemlja, e inna la mab'uthuna khalqan jadida, pa zar će nas neko od početka stvoriti. Pa zar kako lijepo navode, kako lijepo navode, kad budemo kosti, znači kosti faktički posljednje istruhnu, pa onda i nakon toga kad i to istruhne pa tvori su zemlju, postanemo zemlja, pa zar će nas neko nakon toga ponovo oživjeti? Šta kaže uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala? Kul kunu hijaratan au hadida. Budite šta hoćete na svijetu. Budite zemlja, odnosno kamen, ili budite gvožđe. Au halkan mimma yakburu fi sudurikum. Ili budite još i druga neka stvorenja koja su u vašim prsima velika. Kaže nam činjaci, šta je ovo veliko ovdje se spominje? Kaže nebesa. Ljudi kad vide nebesa, njima se čini da to ne čini se, nego to i tako je. Najveće stvorenje koje mi vidimo su nebesa. Najveće stvorenje koje vidimo su nebesa. E sad kaže, budite i nebesa, kaže nam činjaci. Šta to znači? Misliš da te neće Allah vratit? Vratit će te ponovo uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Fe se jekulune me ju'iduna. Govore, a ko će nas onda vratit? I ponovo nas proživet. Kul ladzi fatarakum awwala marra. Vratit će vas i proživet će vas onaj koji vas je i prvi put stvorio. Onaj koji vas je i prvi put stvorio. Kaže Allah smatra, on će vas vratit. Fasayunghiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu. Kaže oni negdje stoje u tefsiru, kaže pognuće malo glave, negdje stoje okrenuće od tebe glavu. Ne odgovara im ta priča što im pričaš, pa će reći metahu. Kad će to da bude? Hajde, ne moramo da čekamo. Kad će to da bude? Pazite, još zulumčar, još ne vjeruje, još ubrzava svoju propast. Raspravlja se s poslanikom i kaže, kad će to da bude? Kaže uzvišeni Allah, smatra, kul asa yakuna qariba. Reci im, to je mnogo blizu. Reci im, to je mnogo blizu. Subhanallah, koliko god čovjek da živi na ovome svijetu, za njega je smrt mnogo blizu. Ako umre, za njega je već nastupio sudnji dan. Ne treba da čekaš ništa posebno, onaj tamo drugi zaboravit ćeš ti iščekivanje i da vidiš kad će. Što zatvori insan oči, kaže, otvaraju mu se novi vidici. Koji su novi vidici? Vidi polako meleke, koji će ili se dobro obhoditi prema njemu u kaburu ili će kažnjavati. Ne treba ti da pitaš kad će sudnji dan. Za tebe je već nastupilo ono što ti Allah spantara, prijetio je ono što je Allah subhanahu wa ta'ala govorio da će biti istina. A sve što dolazi blizu je. A sve što dolazi blizu je. Pitajte ljude koji su živjeli i po 80 i po 90 godina, pitajte kako je ovo prošlo. Reće mnogo brzo, ne znam, dok se ja okrenu, dok se snađu, dok nešto vamo namo, ono prođe vrijeme. Vraćaj se. Vraćaj se na onaj svijet. I sve što dolazi blizu je. Kaže više Allah subhanahu wa ta'ala, hel eta alel insani hinu mine dehri lem jekun šajem medhkura. Pa zar se seća, odnosno zar nije insan obaviješten o trenutku života ili o trenutku kad nije bio niko i ništa. Kad ga nije postojavalo. Kad nije bio ni seme. Kad nije bio nigdje ga nije postojavalo.
Hoće da kaže Allah subhanahu wa ta'ala, pa zašto negiraš da te Allah ponovo proživi kad si bio niko i ništa, pa te Allah prvi put stvorio? Šta je sad tu čudno? Nije čudno, nije čudno, ništa, međutim ljudi, ljudi ne žele da vjeruju. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقًا قَالَ مَنْ يُعِيدُ الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ. Navodi primjer Allahu subhanahu wa ta'ala, taj koji ne vjeruje, i želi da negira stvaranje ponovo, proživljenje, a zaboravlja kako je stvoren. Došao jedan od mušrika, uzeo je, kaže, kost, pa je slomio onu kost pred Muhammedom i bacio. I kaže, o Muhammede, pa zar ćemo ponovo biti proživljeni kada ovako budemo? I bacio ono, negirajući sudnji dan. Kaže, pa su uzvišeni, odnosno Muhammed s.a.v. se naljutio u tom trenutku, pa rekao, hoćeš tako mi Allaha, bit ćeš proživljen i bit ćeš bačen u džehennemsku vatru. Kaže, njemu obećan, obećan džehennem. I bit ćeš bačen u džehennemsku vatru. Pa uzvišeni Allah s.a.v. objavaju kuranski ajet, وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقًا. Navodi nam primjer te kosti, a zaboravio je kako je stvoren od prije, kad nije bio niko, kad nije bio niko i ništa. Onda Allah s.a.v. spominje, recite, zar ne vidite vatru koju vam Allah daje, pa i sirovo drvo gori. Znači, nema od ničega Allah daje da nastane vatra. I onda na kraju dolje kaže, Allahu ništa nema teško, nego Allah s.a.v. sve što radi, radi, na primjeru, kun, odnosno budi, i ono bude. Navodi ili bilježi imam Tirmizi hadizi, kaže Allahu poslanik, neće niko od vas vjerovat istinski dok ne bude vjerovao u četiri stvari. Pa navodi prva stvar, da vjeruje u Allaha subhanahu wa ta'ala, da je jedan jedini koji zaslužuje da se obožava. Da vjeruje da je Muhammed Allahov poslanik koji je poslat sa istinom. Koji je poslat sa istinom. Da vjeruje u smrt, da će mu doći smrt. Da vjeruje u proživljenje nakon smrti. I da vjeruje u kadar, određenje, da je Allah sve odredio da se dogodi od početka do kraja. Znači, mora da vjeruje, kao što rekao smo, prvo u Allaha subhanahu wa ta'ala i Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to ide zajedno, vjerovanje, da vjeruje da je Muhammed poslan sa istinom, sve to ide zajedno. Pa onda da vjeruje u smrt, da će mu doći smrt, da ne može smrt da izbjegne. Smrt, što kažu, mi vidimo, pa nam onda nije teško to ni da vjerujemo, jer faktički vidimo kako ljudi idu oko nas. Kako ljudi idu oko nas. Druga, treća stvar, da vjeruje u proživljenje koje mi ne vidimo. Ali vjernici treba da su ubijeđeni u to. Čim vjeruješ da je melek donio Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem objavu od Allaha subhanahu wa ta'ala, da je Muhammed rekao što je rekao i da se potvrdilo to što je Muhammed govorio, i da vjeruješ u kadar. Ko vjeruje u kadar, olakšava sebi mnogo i olakšava, što kažu, život na ovome svijetu. Mnogo mu bude bolji i lakši život nego onome koji ne vjeruje u kadar, u Allahovo spantara određenje. Mi smo mnogo puta govorili kako se to vjeruje u kadar, uglavnom ko Bog dinšala, i to će doći vrijeme kad budemo govorili, kad ne iđu ajeti koji direktno govore o tome. Hadis koji ukazuje na proživljenje i ukazuje da će nas Allah sakupiti gdje god da smo. Ko što malo čas rekao, bilo da smo po moru, bilo da smo izgoreli, bilo da smo, da nas nešto pojelo, bilo da smo, ne znam ti šta god, da, zemlja da nas je pojela, Allah će nas okupiti. Svi u hadisu koga bilježi, odnosno prenosi Ebu Hureyre, a bilježe ga Buhari i Muslim, znači hadis sahih, da je bio čovjek u Benu Israil, prijašnjim narodima, u nekim predajama stoji Benu Israil. Rad, imao je mnogo novca. Radio je raznorazne loše stvari. Ništa od loših stvari nije ostavio da nije uradio. Čak u predajama stoji da je bio nebašul kubur. A to znači da kad bi ukopali čovjeka, da bi on došao, otkopao kabur i pokrao sve što ima još na čovjeka. I ćefine, i nekad je neko ubacivo neke vrijedne stvari, kaže, sebi pokrao to što ljudi ukopaju zajedno s tim mrtvim čovjekom. Ne bi krao tijela mrtva, nego bi krao ćefine i ono što ljudi još ubace pored toga. Kaže, što zamaknu ljudi sa groblja, što zamaknu sa mezare, on dođe uveče, otkopa mezar i pokrade. Kažu, činio je zla djela koja nisu mogli insan da padu napred. Pa kad mu se primakla smrt, kad je osjetio da će smrt da mu dođe, okupio je svoje sinove. Pa i je navuko sa lijepom pričom. Kaže, o sinovi moji, jesam li ja bio dobar otac vama, odnosno kakav sam ja otac bio vama? Rekoše, bio si divan otac, trudio si se da nam udovoljiš sve što smo tražili. Pa se neka čovjek čini grijehe, čini razne stvari da bi udovoljio djeci, da bi djeca imala.
mnogo stvari, mnogo puta čovjek upadne i u kamatu, upadne i ne znam ti u haram zaradu, upadne i u neke laži, upadne u sve da bi zaradio za svoje vlade. I kaže, on je njima zarađivo, davao, imali su, šta su htjeli. Pa im je rekao, kakav sam bio otac, kažu, divan si otac bio prema nama. Kaže, o, sinovi moji. Pa je počeo sad prvo navuko na taj lijepi način, a drugi način počeo da ih ucjenjuje. Pa kaže, o, sinovi moji, ja sam vam dao šta sam vam dao. Imate mnogo, čak neki islamičnjaci kad komentarišu hadis, kaže, imalo je mnogo njegovog novca koje je on ima čak i pozajmio. Nije samo da im je davo, nego i pozajmicu pravio. Pa je počeo da ucjenjuje. Sve što sam vam dao, uzeću vam. Neće ništa od mog novca ostati kod vas, od mog dobra koje sam podijelio, ta moja bogatstva, razdijelio im imanje i tako dalje. Ništa neće ostati ako ne ispunite moj vasijet. A moj vasijet glasi da kad umrem i napustim ovaj svijet, da me zapalite. Pazite da me zapalite, pa da uzmete nakon toga tu prašinu što je ostala, taj pepeo, pa da rasturite u danu kad bude jako duvao vetar, da ponesete dio na more da bacite, dio da bacite po pustinji, da raznese vetar kutkuje. Jer ako Allah bude kadar da mi spoji tijelo ponovo, da me oživi ponovo, kaznit će me kaznom kojom nikad nikoga kaznio nije. I kaže njegovi sinovi, šta će sad zbunjeni, ne znaju šta da rade, kako da se obhode, šta će da učine, odlučuju da ispune vasijet. Odlučuju da ispune vasijet svome babu. Pa su uradili to što su uradili. Isto ono što je on tražio od njih. Da ga zapale, da rasture kad bude vetar. Odnio dio more, odnio vetar dio njegovog tijela na more, odnio dio na kopno. I nakon toga, kaže uzvišeni, Allah ga je proživeo. Ponovo. Pa je čovjek sa strahom ustao. Pa ga upitao uzvišeni Allah, smatra, o moj robe, zbog čega ste uradio to? Šta te je navelo da uradiš to djelo? Kaže, gospodaru, ništa drugo nego strah o tebe. Samo strah. Pazite, ništa drugo nego strah o tebe, gospodar. Pa mu kaže Allah subhanahu wa ta'ala, o robe moj, zbog toga sam ti oprostio. Pazite, subhanallah, zbog toga sam ti oprostio. Oko ovoga hadisa ili iz ovoga hadisa mnogo bi trebalo da izvadimo fajdi, zaključaka. Na prvom mjestu, šta je zaključak? Allahova milost neograničena. Niko nema pravo da ograniči Allahovu spantala milost. Drugo, što kažu islamičnjaci, preko ovoga hadisa još zaključuje se da nekad čovjek zbog neznanja bude opravdan za neka svoja djela. Dok ima ova jedna žestoka skupina koja ne uzima u obzir neznanje. Mi kažemo ne, neznanje ima stvari gdje se ne uzima, ima stvari gdje se uzima. Pa se on je, kaže, iz neznanja negirao Allahovu moć. Negirao Allahovu kudret, snagu Allahovu. Negirao je da će biti proživljen. Ali, kaže, čovjek koji je bio džahl, koji nije znao te stvari, a i pored toga bojao se Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa mu je Allah nakon toga oprostio. Kaže, nije imao znanje, nije učio. Bio je čovjek koji se udalio od Allaha subhanahu wa ta'ala, ali nije bio, to kažu onaj dunjalučka kategorija nevjernika, mušrika i tako dalje. Nego bio je od Benu Israila, od Musovog naroda. Ali je napravio to što je napravio. Kažu također što zaključuje da je težak grije uznemirit mrtvoga na bilo koji način. A posebno da mu se kopa kabur pa da se krade nešto iz njegovog kabura, da se uznemirava na takav način. Ali ovo poslanik kaže, svetost mrtvoga je kao svetost živoga. Ne smije da se kopa kabur da bi se, kažu, osim ako dođe pa se dogodi neka bitna situacija, nešto se veliko dogodi. Neka se dešavalo da ljudima bi pala dokumenta, da bi ljudima upao veliki novac, da bi upalo nešto što ne bi trebalo da upadne, da bi se kopao mejt, e onda neki bitan papir, nešto i tako dalje. I onda bi govorili zbog ti nekih stvari, može se iskopa kabur, ali da se čuva mejt, da se slučajno ne povrijedi svetost mejta. Nego šta? Nego mora da se čuva, da se ne otkriva, da mu se ne uzima ćefin, da se ne uzima ono što je, što kažu, tu sastavni dio njega i tako dalje. Još od stvari koje se spominju u ovom hadisu, rekao sam stvari to, milost Allahova subhanahu wa ta'ala i da čovjek ne bi smeo da zanegira. Još se spominje oko paljenja,
oko paljenja, koji je propis da se zapali tijelo. Kod nas muslimana to spada u strogi haram. Ne smije da se pali ili da se, kako kažu, kremira i tako dalje, ne smije to da se radi. Nego mora da postoji normalan način ukopavanja, jer, kao što znate, od samog početka, od prvog čovjeka koji je poginuo na zemlji, Allah subhanahu wa ta'ala naredio da bude ukopavanje i do sudnjeg dana treba to da se sprovede. Pa to je evropske zemlje šta rade. Evropske zemlje, ako hoćeš da ukopaš insana na način koji je legalan, normalan u zemlju, treba da platiš oko 9-10 hiljada eura gore po Evropi. Ako hoćeš da ga zapališ, ako hoćeš da ga, što kažu, to kremiraš i ti dadne babu u čašicu ili flašicu, kaže, onda plaćaš 2000 eura. I onda ovi koji nemaju svijest, kažu, pa što, a za 2000 eura, bolje nego dam plus 8000 eura. Znači 10.000 eura bi me koštalo da ukopam babu, ovako kaže sve isto, on tako mrtav te mrtav, ne znači ništa. To je kod onih koji ne vjeruju, kod onih koji nemaju razum, kod onih koji nemaju osjećanja šta to znači. Dok kod muslimana to spada u teške grijehe i ne treba čovjek to da radi. Hadis Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem koji ukazuje također još od hadisa koji ukazuju na proživljenje jeste, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, sina Ademovog zemlja pojede cjelokupnog osim repnjače. Osim repnjače, iz nje će biti ponovo stvoren. Iz nje će biti ponovo stvoren. Znači, to je kao jedno seme na kraju, znači kičme, to je ta repnjača što stoji, kaže, to je na kraju kičme. Međutim, opet sam rekao, Allah spantala stvara ili proživljava na način kun feje kun, i onaj koji kaže izgorelo mu to, i onaj koji kaže, neki čak islamičnjaci su rekli, to ne može nikad izgori, ne može nikad da se uništi. To je nešto što ostaje u smislu, znači toliko sitno da iz toga ponovo se život vraća. To ima i tih govora. Međutim, kod Allah spantala i to da ne stane i da se uništi, tako dalje, Allah stvara na način koji smo rekli, budi i ono bude, nema potrebe da neko misli da neće biti, zbog toga ako mu bude ta repnjača uništena, da neće biti proživljen. Također kaže Allah poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, na sudnjem danu neće se insan pomjeriti, ovo je nama bitno. Nama je bitan ovaj zaključak, da znamo kad budemo proživljeni šta će biti sa nama i kako ćemo davati dževab Allahu subhanahu wa ta'ala, odnosno odgovor na pitanja koja će nam Allah postavljati. Kaže Allahov poslanik, na sudnjem danu neće čovjek pomjeriti sa mjesta kad bude stao, dok ne bude pred Allahom subhanahu wa ta'ala, dok ne bude odgovorio na sljedeća pitanja. Kako je proveo cjelokupni svoj život? U hadisima postoji mnogo ovih hadisa koji govore na ovu temu. Negdje stoji kako je proveo mladost odmah, prvo. Negdje stoji kako je proveo cjelokupni svoj život. Prva ta stvar. U ovom hadisu stoji kako je proveo cjelokupni svoj život. Da li ga je proveo u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala ili nije proveo život u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaže, pitaće ga kako je, šta je radio sa znanjem koga je naučio. Da li je to znanje praktikovao, da li je to znanje širio, da li je to znanje malo neku težinu kod njega ili nije ništa i malo samo kroz uho prošlo, kroz drugo, što kažu, ušlo, u jedno ušlo, kroz drugo prošlo i zašlo. Znači, čovjek kad nauči neke stvari, kad saznaš neke stvari, sve ćeš više i više biti odgovoran pred Allahom. Što god više saznaješ, treba bi više da si pokorniji, više da si, što kažu, Allahu subhanahu wa ta'ala, o Allahu svesniji, a ne slušam, međutim što zamaknem odavde, kao da ništa čuo nisam. Ne samo odavde, nego bilo što čovjek da nauči. Osnova znanja, zbog čega se uči, da bi se praktikovalo. Kur'an je objavljen da bi mi praktikovali, ne samo da bi saznali i ništa nakon toga. Onaj koji sazna i skloni, ništa od toga nema, taj je poput šeitana. Šeitan je mnogo stvari znao, ali ništa nije ispraktikovao, ništa nije ispoštovao. I onda ništa nisi uradio. Nego šta, kad saznaš određene stvari, moraš da praktikuješ te stvari i da sprovedeš u svom životu. Biće pitan, pazite, ovo sve ide jedno pitanje, bit će pitan o imetku dva pitanja. Dva pitanja o imetku. Kako dva pitanja, gospodaru, šta je sad? Kaže, bit će pitan gdje je zaradio imetak i u šta ga je potrošio. Što ukazuje, moramo da zaradimo na halal način i na halal način da ga potrošimo. Ne smijemo da ga trošimo u haram način. Neko kaže, ovo sam ja zaradio, mogu da radim što ću. Mogu da radim što ću im. Ne možeš da radiš jer to se ne nosi s ovoga svijeta. I meta, kaže, kruži kod ljudi, ostaje na ovome svijetu i morat ćeš da vodiš računa na šta potrošiš svoj meta koji si zaradio. I posljednja stvar koja spominje u hadisu, stoji da je Allahov poslanik rekao, i neće čovjek pomeriti dok ne bude pitan za svoje tijelo.
ušte je svoje tijelo potrošio. To znači ušte je svoje tijelo potrošio. Da li ga je umorio na halal način ili na haram način? Da li je dao život za halal ili za haram? Da li je poginuo za neki šejtanski posao ili za neki hajir koji je trebao da učini? Da li je umorio svoje tijelo po upokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala ili ga je umorio trčeći za haramom itd.? Znači, bit će pitan ove stvari pred Allahom spontana i dok ne bude dao odgovor, neće se pomeriti sa tog mjesta. Molimo Allah, gospodara svjetova, da nam olakša polaganje računa, molimo gospodara da nam pojača naše ubjeđenje u ove stvari koje spominjemo i koje se tiču našeg vjerovanja. Molimo gospodara da nam oprosti grijehe, on je kadar to da uradi. Amin, ja rabbel alamin. Selamu alaikum, salam, barakatuh, pa ćemo ko Bog inša Allah sljedeće nedelje nastaviti. Allah vas nagradio.